Državno školsko prvenstvo u plivanju i ove godine organizovano je na bazenu Sportskog centra Park u Kragujevcu, gde se okupilo oko 1000 dečaka i devojčica osnovnih i srednjih škola iz Srbije. Učenici su se takmičili u 4 discipline, kraul, prsno, leđno i delfin. Nakon završetka trke, mali takmičari bili su umorni, ali i puni utisaka. Izniši. I kako ti izgleda ovo takmičenje? Super. Sviđa mi se. Kako ti si rezultate postigla? Prvo mesto na školskom. Iz Indije. Kako ti izgleda ovo takmičenje? Pa super. Kako si rezultate postigla? Pa, bila sam prva na opštinskom i na okružju. Mislim da sam zauzio predzadnje, ali to je za mene super jer sam drugi put na drugoj svojoj trci i baš mi se svidalo. Kragujevac se prethodne 2 godine pokazao kao dobar organizator ovog takmičenja, što je bila dobra preporuka da ponovo bude domaćin državnog prvenstva u plivanju. Ovo je treći put da smo u Kragujevcu. Kragujevac i Savez za školski sport Kragujevca su se pokazali kao odlični domaćini i mi onda ne volimo da menjamo. Koliko djece se ove godine prijavilo za takmičenje? Ove godine imamo, da kažem, rekordan broj. Iz 22 okruga imamo prijavljene takmičare, ukupno 1003 takmičare prijavljeno, što je fenomenalno. Generalno plivanje je najmasovnije takmičenje u našem sistemu. Drugo takmičenje ove školske godine u organizaciji Saveza za školski sport Srbije održava se na zatvorenom bazenu uz podršku grada Kragujevca. Takmičenje je pratio veliki broj trenera koji su takmičarima bili najbolja podrška, dok su se sudije pobrinule za regularnost rezultata. Organizacija na nivou što se tiče samog bazena, opremljenosti bazena, sa sudijske strane gledano apsolutno zadovoljava sve standarde organizacije jednog ovakvog takmičenja. Kakve rezultate deca danas postižu? Pa rezultate ćemo da vidimo kada budemo sumirali na kraju takmičenja, ali mislim da dosta dobro plivaju. Takmičenje je pratio i veliki broj roditelja koji su navijali sa tribina. Oni su najbolja podrška deci koja preko cijele godine naporno treniraju kako bi osvojili neku od nagrada. Došao sam da pratim svoje dete koje se bavi plivanjem i koje je veoma uspešno u plivanju. Onda sam došao da je malo pogledam danas ovdje. Zlatna medalja za Nestor Bosančića, disciplina kraul, tako da je to zadovoljno. Najbolji plivači koji su osvojili neko od prva tri mesta dobili su diplome i medalje. Pored zasluženih nagrada, ovi mališani sa takmičenja u Kragujevcu poneće i lepe uspomene i nova prijateljstva sa drugovima iz cele Srbije.